Član upravnog odbora Farmlanda Predrag Zgonjanin žali se medijima kako nepoznata lica vršljaju po ovoj propaloj govedarskoj farmi i odnose imovinu firme. Zgonjanin je za portal Kapital rekao da ne zna šta se dešava. Nema stražara, niti policije, niti vlasnika, niti banke, ulazi kako ko hoće, a mi nećemo, evo 3 godine nismo ušli, niko od nas nije ušao dok vidimo šta se dešava, rekao je u pozivu portalu Kapital Predrag Zgonjanin, član upravnog odbora Farmlanda. Telefon Predraga Zgonjanina danas je međutim u nekoliko navrata bio nedostupan. Farmland je propala govedarska farma koja je prije nekoliko godina, nakon što je većinski vlasnik postao jedan od saradnika Milorada Dodika, Dragan Vasiljević, najavljena kao odličan projekat u koji je iz budžeta Republike Srpske po različitim osnovama uložen više milionski iznos. Farmland duguje poreskoj upravi više od 4 miliona, a potraživanja imaju i radnici koji su nedavno upali u napušteno preduzeće u bezuspješnom pokušaju da namire svoja potraživanja na bilo koji način. Zadnji put kad sam pitao bivšeg ministra poljoprivrede Stevu Mirovića kako je stanje u Farmalandu, on je onako bezobrazno rekao meni da je vlasnik, privatni vlasnik Farmalanda rekao da će prodati Farmaland i platiti dugove. Evo ja sad pozivam nekog iz te vlasti neka kaže do koje mjere su u njihovim redovima dozvoljene laži i prevare i neka odgovori ko stoji iza pljačke novca u Farmalandu i ko stoji iza činjenice da se to pitanje ne stavlja na dnevni red da se razriješi. Sa Farmlanda je prije nekoliko godina misteriozno nestalo i 3000 tona merkantilne pšenice i 2000 tona merkantilnog kukuruza. Tu robu su na ovoj farmi države nekadašnje robne rezerve Republike Srpske.